Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o toksičnim obiteljima, znači obiteljima kroz koje se provlači taj toksicitet, obitelji u kojima su, osobito uže obitelji u kojima mi imamo roditelje koji su bilo narcisi i bilo sociopati, psihopati, znači bilo gdje na spektrumu, klaster bi poremećaja. Zašto ova tema? Šta jako često moji klijenti uvide jest da nije toliki problem što su se našli u odnosu u vezi sa narcisom, nego zapravo uvide da im se kroz život stalno ponavlja isti uzorak odnosa i daljom analizom, znači šta se dogodi, znači prekinete jednu vezu sa osobom koja je narcisoidna i bacite se u zagrljaj zapravo mnogo goroj osobi koja recimo može biti psihopat. I što, uočite da ste vi zajednički nazivnik i onda se otvori ono pitanje zašto se to meni događa, znači što je ono što ja činim da doprinesem tomu da mi se uvijek ponavljaju obrasci toksičnih odnosa. Nažalost, to je obrazac koji smo naučili i to je obrazac koji zapravo vučemo iz obitelji. I gotovo u svim slučajevima u kojima imamo slučaj toksičnog odnosa, znači u romantičnim odnosima, gotovo u svim slučajevima tu se radi o osobi, odnosno osobama koje su potekle iz i odrasle u toksičnim obiteljima. Što je toksična obitelj? Ono prvo i osnovno i ono što diferencira toksičnu obitelj od zdrave obitelji je u tomu što toksična obitelj će uvijek štititi vanjštinu, vanjski izgled, imidž te obitelji, će pretpostaviti nad dobrobiti jednog ili više članova te familije. Znači, to su vam uvijek znači, obitelji kod kojih postoje tabuji, to su obitelji kod kojih jednostavno se pojedinac nije toliko bitan kao znači, ta ćelija obitelj. I za rezultat tu najviše stradaju zapravo djeca zato što su najnejakija i samim tim najlakše padnu po taj utjecaj i najlakše ih je manipulirati. Znači, ali poanta je u tome da je dobrobit člana obitelji uvijek pretpostavljen imidžu te obitelji. Nadalje, u toksičnoj familiji svi članovi te familije imaju iskrivljen doživljaj stvarnosti. Znači, oni percipiraju stvarnost na jedan drugi način. Tu mogu biti prisutne grandiozne ideje o važnosti obitelji, grandiozne ideje o važnosti pojedinih članova te obitelji, ali u svakom slučaju uvijek postoji taj neki odmak od realnosti. I ako ste vi u toj toksičnoj obitelji, vi imate jednu sliku te obitelji iz koje potičete i sve dok ne dobijete neki input sa strane za koji ste otvoreni, vi zapravo niste niti svjesni da živite u zabludi. Znači, vi doživljavate recimo svoju obitelj kao uglednu, a zapravo ljudi koji poznaju vas i vašu obitelj nikad to ne bi rekli za nju. Znači, javlja se taj odmak od realnosti. Nadalje, u toksičnim obiteljima se ne poštuju granice. Znači, u toksičnoj obitelji uvijek je prisutna prožimanje. Ne poštuju se granice i samim tim svaki pokušaj individualnosti ne da se neće poticati, nego će biti kažnjavan. I tu se onda vraćamo znači, na ono prvo što sam rekla. Znači, individua je uvijek pretpostavljena znači, samoj familiji, znači samoj toj cjelini. Problem ovog prožimanja kod familije, kod toksične familije u tome što dijete u takvoj sredini
Nikada u potpunosti ne nauči što su granice, jer kada je u familiji prisutno to prožimanje, vi zapravo kao jedinka, vi ne znate gdje završavate vi, a počinje druga osoba, što je najčešće vaš roditelj. I vi zapravo uopće ne znate razgraničiti sebe od drugih, prvotno su to vaši roditelji, i samim tim vi ne znate što su vaše emocije, što su emocije drugih, i tu najviše mislim na vaše roditelje. Vi zapravo postajete, ako ste dijete u toksičnoj obitelji, vi postajete spužva za tuđe emocije, za tuđa raspoloženja, i vi ne znate razaznati da li se vi osjećate loše, recimo, ili ste samo upili loše raspoloženje od znači vaših roditelja. Problem ovoga je u tome što ne naučivši granice, vi kao odrasla osoba isto ulazite u odnose s ljudima bez postavljanja granica. I na taj način postajete jako lak plijen narcisoidnim osobama koji imaju za svoju misiju rušiti vaše granice i u potpunosti vas okupirati, u potpunosti se prožeti s vama. Znači, a to je nešto što ste vi naučili u obitelji. I to je nešto što je za vas normalno. To je nešto što je za vas poznato. I ono što je dodatni problem, ako je obitelj vaša izvorna sigurnost i ako je obitelj vaša ideja ljubavi, kakva ljubav treba biti, ako je ta obitelj toksična, onda se naravno nameće pitanje što je sa vašom idejom ljubavi i je li vaša ideja ljubavi zdrava? Nadalje, u toksičnim obiteljima se uvijek javlja ona poznata dinamika zlatno dijete i crna ovca. Naime, roditelji, toksični roditelji imaju tu sklonost da jedno dijete će preferirati, a drugo dijete će biti uzrok svih zala i uvijek krivo za sve. Ako promotrite zapravo tu dinamiku, prepoznat ćete da se tu radi o školskom primjeru triangulacije, jer ako je jedno dijete preferirano, drugo dijete je crna ovca, neminovno će doći do sukoba između ta dva djeteta i oni, jer oni osjete u biti tu nepravdu, i kroz taj sukob će roditelj koji je toksičan zapravo se izdići i sebe staviti na vodeće mjesto. Nadalje, u toksičnim obiteljima uvijek postoje jako puno trača, jako puno tako čudnih informacija, jako puno spletkarenja, znači to se proširuje na širu familiju, jako puno spletkarenja, i uvijek je neka drama, znači ono, uvijek je nešto, ono kao šta je sad, uvijek je nešto. Znači, to će vam isto biti jedna indikacija da se radi o toksičnim obiteljima. I također, u toksičnim obiteljima uvijek će biti osoba koja je primarni zlostavljač, bilo pasivni, bilo agresivni, i osoba koja dopušta to zlostavljanje, znači osoba koja ignorira, ne stane u zaštitu svoje djece, čak podržava. Pazite, zlostavljanje nije, ono što ja uvijek ponavljam, zlostavljanje nije samo fizičko zlostavljanje, ono vidljivo. Znači, zlostavljanje može biti i emotivno zlostavljanje. Zlostavljanje je također i zanemarivanje. I ono je jednako opasno, ako čak ne i opasnije, jer se ne vidi, nije dokazivo, i samim tim žrtva zanemarivanja se zapravo osjeća još bespomoćnijom. Jel? Tako da nemojte zanemarivati niti jedan oblik zlostavljanja. Kod toksičnih obitelji uvijek imamo onu standardnu dinamiku klastera bija, znači bombardiranje ljubavlju i onda podcjenjivanje, ocrnjivanje. Znači, i stalno je, znači, to nešto ili je ekstremno dobro ili je ekstremno loše. Učestalo ponavljanje ovakvog tretmana vodi do
kompleksnog PTSP-a i do traumatične vezanosti stokholmskog sindroma i zato u konačnici djeca toksičnih roditelja jako teško napuštaju obiteljsku jedinicu, jako teško se i osamostale zato što stalno, kao rezultat ovoga, oni stalno imaju taj osjećaj da nisu dovoljni, da nisu dovoljno dobri, da ne zaslužuju život koji im fakat jel sleduje. Nadalje, u toksičnoj obitelji svako neslaganje i svako propitivanje će se doživjeti kao napad. Vi ako ste odrasli u toksičnoj obitelji, vi ste naučeni da vi ne smijete propitivati mišljenje roditelja, ne smijete propitivati neke odluke, ma kako ih vidite neispravnim i nedobrim, međutim vi ne smijete se suprotstaviti tomu. Ovo ide ruku pod ruku s onim da tu će onda biti uvijek one neke izreke, tipo, znate ono, kako su nam govorili, dok si pod mojim krovom radit ćeš kako ti ja kažem. Ili, pa zašto mora tako? Zato što sam ja tako rekao. Da te vidim, a da te ne čujem. Odraslim očima kad pogledate ove izjave, mislim, one su zapravo totalni nonsens. Međutim, nas su filali takvim izrazima, izrekama i isprogramirali su nas da je to istina koja se ne smije dovoditi u pitanje. I to je ono strašno. I fakat smo istrenirani. Sve dok smo mi traumatično vezani, mi smo istrenirani da vjerujemo u istinitost ovoga. Također, znači, u toksičnoj familiji uvijek će bilo majka, bilo otac imati iznimno privilegirani položaj, gotovo ih se treba apsolutno poštovati bez dogme i nerijetko je slučaj da ti roditelji zapravo ucjenjuju svoju djecu imovinom, odnosno prijete da će razbaštiniti svoju djecu i slično, a ne jednom se dogodilo da zapravo na kraju nije bilo nikakvog nasljedstva nakon smrti tih roditelja. Znači, dijete je cijeli život bilo manipulirano i iz toga nije izvuklo nikakvu korist. Evo, znači, ovo su osnovne značajke toksičnih obitelji i dalje ćemo razgovarati u detalje, znači, o dinamici, što se događa u toksičnim obiteljima i šta to za nas praktično znači. Evo, nadam se da ste uživali koliko sam ja uživala. Hvala vam što ste sa mnom i hvala što me pratite. Ako ne, svakako se pretplatite na moj kanal, uključite obavijesti. Do sljedećeg razgovora, ja vam želim svako dobro. Ćao!